Na veliki blagdan u oratoriju Valdoko, nekoliko stotina dječaka bilo je spremno primiti svetu pričest. Don Bosco je slavio misu, uvjeren da u svetohraništu ima dovoljno posvećenih hostija. Međutim, u trenutku pričesti primijetio je da sakristan nije pripremio kalež s hostijama za posvećenje. Shvatio je da možda neće biti dovoljno hostija za sve, te ga je obuzela tuga. Podigao je pogled prema nebu i počeo dijeliti pričest s onim malo hostija koje su bile dostupne. I tada se dogodilo čudo. Pričest nije prekidao sve, dok posljednji dječak nije pristupio stolu Gospodnjem. Sakristan Buzeti, zbunjen i svjestan da je njegov zaborav prouzročio ovu situaciju, prvi je primijetio čudo. Hostije u Don Boscovim rukama su se umnažale, a on je uspio pričestiti svih 650 dječaka. Nakon mise, Buzeti je s oduševljenjem svima pripovjedao što se dogodilo, pokazujući prazan kalež u kojem je trebala biti pripravljena pričest. 15 godina kasnije, 18. listopada 1863. sam Don Bosco potvrdio je istinitost događaja. Na pitanje o tome ozbiljno je rekao: da, istina je, u tabernakulu je bilo malo hostija, ali svi su se pričestili. Isus je tim čudom htio pokazati koliko mu je stalo do dobro pripremljenih svetih pričesti. Kada su ga upitali kako je doživio to iskustvo, mirno je odgovorio: bio sam ganut, ali miran. Pomislio sam, pretvorba je veće čudo od umnoženih hostija. Ne, slava Gospodnja nadilazi sve